Pripremanje zimnice u velikoj toku, ako je sudeći po prodaji na zelenoj pijaci. Sagovornici koje smo zatekli posljednjeg radnog dana ove sedmice, delimično su zadovoljni zaradom, a kako smo čuli u više navrata, trude se da potencijalnim kupcima ponude kvalitetne proizvode, koje ne mogu pronaći prilikom svakodnevnog obilaska marketa. Najviše se prodaje kad je petak i nedelja. Utorak je slabije, a trenutno paprike, paradajz, krastavčići, to je nešto što i kupus počinje i onda se prodaje. A inače usput ovako šljiva, tikvice, lukac i krompir, to je standard. Što vam kažu kupci? Pa za njih je skup, ali ove cene su bile i prošle godine. Znaju oni to, ali verovatno zbog slabije sa novcem. Veliki izdaci, sad jesen ova došla, ogrev, pa za zimnicu mora i da se odvoji neki dinar da se kupi, pa eto, šta će. Vidimo tamo iza i paprike, kakva je tu situacija? Pa ovdje, paprika je 100 dinara, 80 na gajbe, znaš, na kutije. A krastavčići su 120 i 100 na kutije, na gajbe. Može to da se poredi sa marketima i šta kažu kupci, kako se izboriti? Pa kupuju oni na pijacu pre, zato što jeste marketi da imaju malo neke povoljnije cene, ali u marketu oni reklamiraju paradajz, sad je ovdje 70 dinara, u marketu je 60 ili 50, ali kad dođeš tamo u market i pogledaš, taj paradajz nije isti koji ovaj ovdje što je na pijacu, ovo je sve sveža roba. A ono tamo stoji po 2-3 dana, prebere se, pa u tome je cijela stvar. A inače oni jesu povoljniji, a nekad nisu, nekad su i skupi nego ovdje na pijacu. Da vam kažem, krenula je zimnica da se ostavlja, ide i plavi paradajz i crvena paprika, krenulo je, pa vidjet ćemo. Kako su cene? Cene su pristupačne, od 100 dinara do 120, crvena paprika, plavi paradajz 120, ne znam šta još, krastavčići 120 do 150. Ima li onih domaćica koje kupuju na više ili ljudi kupuju na pola kilograma? Pa ima, krenulo je na više, po kutiju krastavaca, paprike, isto na kutiju po 10-15 kila, to je to. Kada je pitanju zimnica, koliko su marketi konkurencija iz vaše Google ili koliko ljudi? Marketi ne mogu imati mi što imamo robu, ni slučajno. Na pijaci je sveža roba uvek. Prebrana roba, tako da imaju i za manje pare i za veće pare. Pa ko voli, nek izvoli. Jeste vi ovdje svakodnevno? Svakodnevno sam ovdje. Kakva je situacija sada posljednjih dana? Pa da vam kažem, posljednjih dana je nešto krenulo više. Crvena paprika i krastavčić. Inače, ovo je standardno. Nikako ne ide. Šta da vam kažem? Slab kvalitet, slaba ponuda, slaba potražnja. Verovatno narod para nema. Kakve su cene pojedinačno možda? Pa zavisi od kvaliteta. Ono što je u kvalitetu to je skuplje, ono što je loše kvaliteta to je jeftinije. Pa kupuju slabo. Slabo, 5-6 kila, 10 kila. Tako 120. Grožđe. Pa i ono je u kvalitetu isto skuplje, ono što nije. Od 100 dinara do 150 zavisi. Znači kupci najviše ovdje će upažnje na cenu? Pa na cenu, uglavnom na cenu. Koliko ih zanima kvalitet? Ne, kvalitet nije bitan. Pa ide dobro. Dobro je danas ipak. Pa cene su od krompir je 60 dinara, luk 70, paprika 120, 100 dinara babura. Krastavac 70 dinara, paradajz 70, 80, 120 roze, paradajz. Grožđe, imam lasa grožđa po 150 dinara, šivu imam i suvodanja i sela, trnovača. Kako idu paprike? Jer su počele polako da se pripremaju zimnice. Dobro idu paprike. Prodao sam skoro papriku, nema još mnogo. Koja cena može da prođe? 120 dinara crvena paprika. A koliko kupuju, na više ili na kilogram dva? 5-6 kila, po 10 kupe paradajza, paprike. Sve zavisi.
Među prodavcima našli su se i oni koji su do oko 11 časova uspjeli da prodaju robu, što je, kako kažu, pokazatelj da redovne mušterije ipak prepoznaju kvalitet.